Poseban naglasak stavlja se na uključivanje školske dece u sport, odnosno naročito one koje nisu članovi sportskih klubova, odnosno njihovo uključivanje u sportska takmičenja koje se organizuju ne samo za vreme raspusta, već i tokom trajanja školske godine. U tom smislu koristimo priliku da pružimo najširu podršku sportskim manifestacijama za školsku decu koje se organizuju na teritoriji grada Subotice.